U Sjenici je održana 9. redovna izborna skupština SDA Sandžaka, a za predsjednika stranke je ponovo izabran dr. Sulejman Ugljanin, koji je na njenom čelu od osnivanja od 1990. godine. Izabrani su i organi stranke, glavni odbor, nadzorni odbor i sud časti. Izbornoj skupštini su prisustvovali zastupnici svih opštinskih odbora SDA Sandžaka i grada Novog Pazara. Dr. Sulejman Ugljanin je ponovo dobio apsolutnu podršku zastupnika na skupštini i izabran je za predsjednika SDA Sandžaka. Iz njegovog obraćanja zastupnicima i gostima izdvajamo. Što se nas Bošnjaka tiče i što se tiče građana, prvenstveno kao građana Sandžaka, mi ćemo uspjeti sigurno. Sandžak će biti sigurno. Decentralizacija Srbije će biti sigurno. Ne zbog nas, nego zbog toga što je opšti interes da se izvrši decentralizacija i što je pravo, biološko i prirodno pravo ove regije da bude autonomna pokrajina, bilo u Srbiji, bilo u Crnoj Gori, bilo na koji način. Sandžak nije riječ. Sandžak je istorija. Sandžak je reistorijska regija čije su granice u metar, u milimetar nacrtane i obilježene i priznate na Međunarodnom kongresu, Berlinskom kongresu, kada je priznata i Srbija i Crna Gora. To vrijeme da mi od ove ruševine, od ove države koja predstavlja ruševinu, ostatak ruševine bivše SFRJ, napravimo jednu modernu, demokratsku državu, pravnu državu, zasnovanu na vladavine prava, pravnoj sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Državi u kojoj će Bošnjaci i svi drugi građani Sandžaka imati ravnopravno biti zastupljeni u državnim organima sa javnim ovlašćenjima, u tužilaštvu, sudstvu, policiji, državnoj bezbednosti, zdravstvu, školstvu, energetskim ustanovama, na svim mjestima, da imaju pravo proporcionalnog zapošljavanja u tim republičkim organima u skladu sa sastavom stanovništva u tim gradovima. To je naš zahtjev. Čestitku doktoru Sulejmanu Ugljaninu i zastupnicima je uputio i Bakir Izetbegović, predsjednik SDA Bosne i Hercegovine, naglasivši podršku i značaj koji SDA Sandžaka ima za sve Bošnjake u Sandžaku, regionu pa i šire. Od gostiju izdvajamo prisustvo profesora Šaipa Kamberija, predsjednika Partije demokratskog djelovanja Preševske doline i šefa koalicije SDA Sandžaka i Preševske ujedinjene doline, zatim Kenane Strujić, poslanice Bošnjačke stranke u Crnoj Gori, Beđana Iljaza, predsjednika Demokratske partije Turaka u Sjevernoj Makedoniji, doktorice Jasmine Curić, predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji, Nihada Hasanovića, predsjednika Sandžačke demokratske partije i drugi gosti koji su pozdravili zastupnike Skupštine SDA Sandžaka, podržali su nastojanja ove stranke da se poboljšaju uslovi života i rada svih Bošnjaka u Srbiji, ali i u regionu.